Dobro veče, dobro nam došli. Kod nas je veselo i poprilično bučno, što vi naravno nećete čuti, jer se na stadionu održava utakmica, a mi navijamo zajedno sa čuvenim varvarima koji naravno isprate svoj klub uvijek, ma sa kim igrali, ma ko bio protivnik. Dobro veče, još jedno druženje kroz 5 do 5 i trudit ćemo se da vam ovo poprilično tmurno poslijepodne i predveče nekako učinimo ljepšim i vedrijim. Možda vama koji imate nizak pritisak malo podignemo pritisak u onom najpozitivnijem smislu te riječi, ali jedno je sigurno da će danas kroz našu emisiju najviše riječi imati oni mladi, u smislu studenti, i tu 20 i nešto godina. Dakle, kako kroz gostovanje, tako i kroz priloge. Hvala što su i naši prijatelji i u ovom druženju Butikovije se i modni studio Zoran, a dijelić emisije, odnosno naredni sat vremena, vidjet ćete upravo sad kroz presjek. Još jednom dobro večer i dobro nam došli. Biznis seminar pod nazivom Poslovna primjena društvenih mreža. Naša preporuka za čitanje. Zdravi stilovi života sa Hajdemom. Jeste, također ćemo vas voditi malo kroz svijet filma, muzike, vidjeli se tu i knjiga, a društvene mreže, kada kažemo, vjerovatno svi pomislite odmah i jedino na Facebook, no to je samo dio onoga što nam pruža internet i kada kažemo društvene mreže. Kako ih koristiti u poslu i uopšte online komunikacija, kroz prilog koleginice Dejane. Agencija Advantage pod pokroviteljstvom Ministarstva za informacijono društvo uskoro organizuje biznis seminar pod nazivom Poslovna primjena društvenih mreža. Improve Business Seminar Poslovna primjena društvenih mreža održat će se 3. decembra u hotelu Ramada u Podgorici. Za sada nam je najavljeno oko 100 učesnika. Dakle, tu su polaznici iz bankarskog sektora, iz IT kompanija, iz kompanija i firme koje se bave trgovinom na veliko i malo. Imamo javne ustanove. Ono što je zanimljivo, imamo i opštine, turističke agencije, turističke organizacije. Prijavili su se hotelijeri koji su prepoznali šansu da kroz online medije promovišu svoje usluge i na taj način privuku što više gostiju. Seminar je namijenjen svima koji bi htjeli da poboljšaju vještine online komunikacije. Polaznici seminara imaće priliku da se upoznaju sa najnovijim trendovima u komunikaciji, da dobiju dragocjene savjete kada je riječ o pravljenju online kampanje. Dakle, naučit će kako na Facebooku da ne budu samo priča o sebi, već da se priča o njima, kako da na Twitteru, na primjeru, 140 karaktera naprave, prikažu javnosti najbolju sliku o sebi, kako da se ponašaju ukoliko postanu meta kritika na društvenim mrežama i kako da iskoriste potencijal internet marketinga kako bi promovisali svoje ideje, svoje proizvode i usluge i privukli što više korisnika i ciljnih grupa koje njih zanimaju na društvenim mrežama. Svoje višegodišnje iskustvo i znanje na seminaru će učesnicima prenijeti afirmisani stručnjak iz ove oblasti, Dragan Varagić. U pitanju je Dragan Varagić, on je online strateg i bloger iz Beograda koji se bavi savjetodavnim uslugama iz oblasti poslovne primjene društvenih mreža. On je također predavač na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Bio je saradnik na srpskom izdanju knjige Poslovanje brzinom misli Billa Gatesa i sarađivao sa mnogim domaćim i stranim kompanijama, savjetovao ih je u oblasti primjene društvenih mreža. To su, na primjer, radio je za Coca-Colu Srbija, za Diners i za mnoge druge poznate kompanije, tako da zaista polaznici će imati od koga šta da nauče.
da poboljšate vještine online komunikacije i iskoristite potencijale internet marketinga i društvenih mreža za promociju svojih proizvoda i usluga. Agencija Advantage pod pokroviteljstvom Ministarstva za informacijono društvo poziva vas na Improve Business Seminar Poslovna primjena društvenih mreža, koji se održava 3. decembra u hotelu Ramada u Podgorici. Prijave na broj 067-445-936. Eto, tako, budite pametni pa iskoristite sve prednosti društvenih mreža u najbolje mogućem smislu, a ono ostalo neka vam bude rekreacija i zabava. Cineplex kao naš prijatelj i partner u druženju kroz emisiju 5 do 5 i danas vam poklanja dvije karte. Ko prvi pošalje SMS 14999, birate film, imate mogućnost za narednih nedelju dana iskoristite svoje karte, dakle, opcija je na vama koji god film želite da pogledate, a večeras je napokon dugo očekivana i najavljivana premijera, podgorička premijera Naših dječaka, odnosno filma Nikole Vukčevića. U 14 časova je počela projekcija za novinare, nakon toga će biti preskonferencija upriličena, a onda večera za sve vas koji ste na vrijeme obezbijedili karte. Ukoliko ne, imate dovoljno vremena, ali je pitanje da li ćete naći mjesta u bioskopu Cineplex, jer nesumnjivo da su Dječaci film koji se dugo, dugo čekao i koji je izazvao veliku pažnju crnogorske javnosti. Pa hajde još jednom da pogledamo trailer za ovaj film. Go! Go! Dva mjeseca su zajedno, a još se nisu krsnili. A užas? Užas, jel? Za seks bez granica. Mi imamo jednu mogu. Da nas puštite da gledamo. Uostalom, nije nam prvi put. Nije nam prvi put. Prvi put nam je zajedno. Zajedno. Da mi se bar podučavale one Beograđanke, a u stvari iz Valjeva. Ovo su ti vanškolski aktivnosti. Vanškolski aktivnosti, hoćeš da beš? A hoćeš, daj! A one dvije Beograđanke što su stvari bile iz Valjeva. Ivanović, na grčkom. Pa ne učimo mi grčki, profesore, je? Ani latinski. Nina, Čičoli! Tu bi se izgubilo čitavo naše odeljenje plus razredno. Portret sam zaboravio da im pošaljem. Kakav portret? Portret, brate, to mi je bio uslov. Pustite me! Shvatit će da sam ga lagala. Oće. Ostavit ćemo. Definitivno. Za to mi je potrebna tvoja bratska pomoć. Pa bi, brate, da naguziš. A ja ću tebe da povedem kod njega. Na, kiče mi je stigle. Dira! Če si ti umiri da znaš? A nešto se zapati. Nije on mali. A nije mu ni mali. Vojislav, mislim, zovu me Vojo. Danko. Gdje si jebao te, nismo se viđali 15 godina. Jel da leli, jel da leli? Stanko. Sam ili ja sada pe... Ja vjerujem da svi više znate ove trailere za Dječake, a mi prosto volimo da pogledamo kako trailer, tako i da čujemo jednu od tri pjesme, pa ko šta voli može da sluša. Jedna je sigurna, a to je da je film odličan i da ga preporučujemo apsolutno svima. Rekli smo u najavi da mladi ljudi večeras dominiraju u emisiji 5 do 5, pa hajde onda da predstavimo i naše prve večerašnje goste. Ispred Instituta za javnu politiku večeras su sa nama prije svega Mina Muković, zatim Radovan Ognjenović i Balša Lubarda. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala. Mladi, perspektivni, pametni i sposobni, a Institut za javnu politiku uz podršku NATO departmana za javnu diplomatiju Univerziteta Donja Gorica organizovao kurs za studente pod nazivom Izvještavanje o reformi sektora bezbjednosti NATO integracijama Crne Gore. Ovo poprilično ovako zvuči rogobatno, mogla bih slobodno reći, ali zato imamo njih da nam jednostavno kažu o čemu se zapravo radilo na kursu, ko je se prisustvovao, šta ste naučili na kursu, ko su bili predavači i sad da vama dam riječ. Dakle, kurs je pod nazivom Izvještavanje reformi sektora bezbjednosti i NATO integracijama u Crnoj Gori. Dakle, kurs su prisustvovali su učesnici studenti Fakulteta političkih nauka i Univerziteta Donja Gorica. Kurs je trajao od 11. do 25. oktobra. Ono na što smo poseban akcenat stavili jeste da su učesnici, odnosno studenti, tokom tog kursa imali
da slušaju eminentne stručnjake sa Zapadnog Balkana, zemalja Evropske unije, o procesima evroatlantskih integracija, o reformi sektora bezbjednosti sa posebnim osvrtom svakako na uticaj medija u ova dva procesa. Ono što je, pa recimo, neka najbitnija faza tog projekta bila jeste taj projektni zadatak koji smo na kraju zadali studentima. Dakle, studenti su prosto imali taj zadatak da izvrše direktnu komunikaciju sa građanima pet crnogorskih opština. Dakle, to su bili Sutomore, Golašin, Mojkovac, Cetinje i Nikšić. I prosto na taj način da pospješe neku tu komunikaciju sa građanima kada je u pitanju upravo ova sfera evroatlantskih integracija. Dobro, sam prekinula nešto? Pa niste, ovo možete svakako biti. Dobro, evo ću li Radovana sad da pitam. Po kom principu su se birali studenti ili su sami aplicirali i po kom principu su gradovi, ovih pet gradova, odabrani? Da li zbog toga što je možda nedostatak informacija u tim opštinama ili... Što je bio kriterijum? Za te tehničke stvari morate da se obratite mi, nipak. Ja sam bio samo jedan od učesnika. Bilo nas je 10 sa Državnog univerziteta, sa Fakulteta političkih nauka i 10 kolega sa Univerziteta Donja Gorica. Prijave su išle preko naših predmetnih asistenata. Znači, po tom principu se selektovao. I iskustvo o samom kursu bi bilo kako? Ja ću morati da priznam da sam bio jako skeptičan po pitanju ovoga seminara, jer po pravilu dešavanja na ovu temu su u Crnoj Gori jako monotona i čujemo ono što smo i očekivali da čujemo, dok su ovdje podjednako bile zastupljene i pro i kontra strane što se tiče teme evroatlantskih integracija, tako da smo uživali u veoma plodonosnim diskusijama. Naša riječ se saslušala i bila je ozbiljno shvaćena od strane predavača, tako da mislim sve u svemu veoma pozitivno iskustvo. Evo sad će Mina morati da mi odgovori na ovo pitanje. Pitanje za opštine, kako su... Da, za opštine. Pa u suštini mi smo htjeli da upravo izaberemo opštine, recimo da ne bude baš Podgorica, svakako, da uzmemo opštine koje prosto smatramo da, inače u medijima se prikazuju kao da postoji nedostatak informacije i ostalo, onda smo upravo te opštine kao te target opštine uzeli za studente, učesnike. I taj projektni zadatak, osnovni cilj, zapravo smo smatrali da studenti koji prosto će jednog dana biti na nekim pozicijama, da i sami odlučuju nekim bezbjednosnim politikama, na ovaj način u samom startu svoje karijere budu na nekom dosluhu sa javnim mnjenjem i stavovima i mišljenjima građanima o ovim temama. E sad ćemo onda da pitamo Balšu, kojem je uža struka bezbjednost. Dakle, tvoja procjena, ocjena situacije u Crnoj Gori i značaj NATO organizacije za Crnu Goru. Sa tvojeg aspekta. Svakako, kada govorimo o NATO integracijama, primjetno je da postoji jedna velika doza neinformisanosti i neobaviještenosti. Samim tim ovaj kurs koji se konkretno tiče reforme bezbjednostnog sistema, odnosno bezbjednostnih službi, donekle je jako bitan iz tog aspekta. Definitivno i što istraživanje javnog mnijenja koje smo mi sproveli u okviru naših grupa u ovim pomenutim gradovima dokazalo je da građani zaista ne znaju puno niti o cjelokupnom sistemu odbrane Crne Gore, niti o NATO-u, a nažalost niti o poziciji Crne Gore uopšte u međunarodnim odnosima i sveopštoj bezbjednosnoj situaciji u državi Crne Gore. A šta je ono što ne znaju, što bi recimo primarno trebali da znaju? Pa prije svega, eto, ja ću odgovoriti da ono što treba da znaju jesu činjenice trenutne, odnosno trenutna situacija u svjetskoj politici, ali i interes Crne Gore koji se tiče članstva Crne Gore u NATO savezu. Naravno, postoje uvijek i dobre i loše strane članstva u NATO i jako je bitno da svi mladi ljudi, ali uopšte i svi građani Crne Gore imaju dovoljno predznanje, a da se ne vode nekim istorijsko-političkim razlozima za opredjeljivanje za ili protiv članstva Crne Gore u NATO savezu. Dobro, evo da pitamo i Minu, pomenuli ste dakle da je akcija stavljena na medije. Koliko su mediji prisutni kada se radi o informisanosti? Šta je to što bi možda mediji trebalo da urade? Pa evo recimo, ja kao osoba koja je pregledala sve te radove i svakako mogu da zaključim, recimo,